Danas je objavljeno u Politici ponovna četvrta prodaja AHA Mura 1. maj kao pravnog lica i to metodom javnog nadmetanja. Prodaje se celokupna nepokretna i pokretna imovina. Kad kažem nepokretna, to svi građevinski objekti, hala 1, hala 2, to su ogromne površine, znači preko 57.000 metara kvadratnih je u pitanju. Radi se o imovini koja je, bar prema rečima stečajnog upravnika, očuvana i da budući kupac može odmah da krene sa procesom proizvodnje ukoliko bude uspešno javno nadmetanje. Procenjena vrednost AHA Mure je 631 milion dinara ili nešto više od 5 miliona evra. Početna cena na ovom javnom nadmetanju je 252 miliona i 400 hiljade ili nešto više od 2 miliona evra. Depozit je po važećim zakonskim propisima uvek isti i on iznosi 126 miliona i 200 hiljade dinara. Što se tiče rokova, uplata depozita je do 20. marta ove godine. Ukoliko potencijalni kupac depozit prilaže prvoklasnu bankarsku garanciju, on to mora staviti na uvid stečajnom upravniku do 17. marta ove godine. I ono što je bitno, javno nadmetanje će se održati 27. marta ove godine u prostorijama stečajnog upravnika u Nišu. Ali mi ćemo zapravo znati nekoliko dana ranije da li će doći do javnog nadmetanja. Upravo tako, do 21. marta svi koji su zainteresovani mora stečajnom upravniku da dostave prijavu o učešću na javnom nadmetanju i dokaz da su izvršili depozit. Tako da ćemo mi posle 21. marta znati da li ima potencijalnih kupaca. Onaj ko uplati depozit, on je i potencijalni kupac, a dosta ima zainteresovanih, ali to ne znači da su i budući potencijalni kupci.